Ona se istakla kao čudo. Pokrala je za vreme korone 70 miliona iz zdravstvenih fondova Evropske unije. Znate ko su, u čije džepove su se prelile te pare kupovinom vakcina? U džepove njenog muža i njena 2 sina. Kad je prošle godine na Minhenskoj konferenciji govorio potpredsjednik J.D. Vance. Poštovanje, dragi gledalci, kao i što sami vidite, gost ovog intervjua jeste poštovani gospodin Milovan Brkić. Gospodin Brkić u prethodnom delu intervjua je spomenuo da Amerikanci terete Vučića za izbornu krađu koja se dogodila 2023. godine. Ne terete ga samo Amerikanci, podneta je krivična prijava avgusta 2024. godine povodom parlamentarnih, lokalnih i pokrajinskih izbora koji su se realizovali 2023. i 2024. godine. Gospodine Brkiću, da li imate neke detaljnije informacije sa Amerikom? Precizirat ću reći o izborima koje Vučić uz pomoć američke duboke države lažirao da predsjednik Trump izgubi izbore sa Bajdenom. Aha, a od 23. godine je reč o našim izborima. O našim izborima. Pa sve izbore na kojima je Vučić kasnije učestvovao su bili pokradeni. Bili su lažni, on je falsifikovao sve izbore, vršio je uticaj na sudije, na tužioce da... Da li imate informaciju da skoro 1 milion birača ima, a u biračkom jedinstvenom biračkom spisku ima adresu prebivališta na adresi koju naš zakon ne poznaje i ne priznaje sa kućnim brojem 0, a mi smo proveravali neke adrese, da li uopšte ne postoje. Da je god smo otišli, da li Pančevo, da li drugi gradovi, da ta adresa ima kućni broj 0, ne postoji ništa, ne postoji nikakav objekat, a upisano je ko zna koliko birača. Da, on je imao je veliku podršku isto jednog opasnog i overenog kriminalca Milorada Dodika. On je angažovao desetine, stotine ljudi, hiljade ljudi da dođu u Srbiju da glasaju za Vučića, da učestvuju u prebijanju srpske građana, intelektualaca, oni koji su protestovali. On se izvukao zato što su se okolnosti promenile. Ja sam iznenađen da i dalje traje saziv ove Narodne skupštine s obzirom šta se sve izdešavalo na izborima 2023. godine. Zašto? Šta mislite? Šta je razlog? Pa on se izvukao zahvaljujući činjenici da se Bosanska federacija toliko osilila i krenula protiv interesa zajedničke države, tako da je Dodik eliminisan iz političkog života, ali je ostao u životu. Šta će se desiti? On je otišao u Sjedinjene države i svedočio je protiv Vučića. On je svedočio kako su pare iz Banja Luke deljene po Evropi, komesarima, poslanicima, da je on nosio, da su njegovi ljudi nosili pare evropskim komesarima. Zašto? Za podršku, za izbornu krađu? Za lobiranje za Vučića. Vidite da komesarka Marta Kos samo što ga ne ljubi. Joj, lipi moj Aleksandre, vi ste divan čovjek. Vas će opesiti, ali ja sam protiv toga. Magazin Tabloid je stalno posticao korupciju, objašnjavao da je reč o korupciji. Poimenično smo pominjali komesare, europoslanike. Na kraju je uhapšena Federica Mogherini, njegova sestra, kako on kaže, mi smo kao brat i sestra. Ja je plaćam, ona uzima, ona me podržava. Johannes Hahn je također pao na korupciji sa Vučićem. Njega će uhapsiti zbog ubistva, zbog učešća u ubistvu Olivera Ivanovića. On je podmeto mnogo informacija koje su bile i tačne i polutačne Vučiću da bi uvodio ovde torturu, zločine. On je korumpirao tužioca u Hagu, Serža Bramerca, koji je pustio
iz zatvora Franka Simatovića, ja nemam ništa protiv toga, ja se radujem svačijoj slobodi, uz obrazloženje da ide da umre. Samo što nije. Gotovo. On je osuđen zajedno sa Jovicom Stanišićem koji je ostao još u zatvoru. Prošlo je 2,5 godine. Franko Simatović normalno ide ulicom, šeta, sedi u kafani, sve. Meni je jedan čovjek u poverenju rekao, kaže, reči o 5 komada su dali Seržu Bramercu. Pa sam ja uporno to govorio i objašnjavao da je Vučić hteo da zaustavi da ne dođe Stanišić jer je smatran američkim čovjekom, a očigledno Franko Simatović zna mnoge Vučićeve kriminalne aktivnosti i potreban mu je da stvori organizaciju novih batinaša kao za vreme Miloševića, to se pokazalo u Ćasilendu i drugim gradovima kad su kriminalci počeli da biju. Mene je posjetio strani kolega novinar, to je najlakše, kolega, ajde, kao ispitaću se, ja sam naivan, pa kaže, slušajte, nešto nije u redu. Odakle vama podaci za korupciju, da je Serž Bramerc primio novac? Kaže, odakle vama pitanje? Pa kaže, nažalost, to se pokazalo kao dosta realno. Saslušane su sudije i pitale kako su donele odluku da puste gospodina Stanišića, Simatovića, iako nije ispunjavao zakonske uslove. Kaže, pa nama je tužilac rekao da će da umre za par dana, bolje da... I mi smo za to glasali. Pa koji su njegovi razlozi? Ispostavljaju se papirnati. Ja sam odgovorio, evo, vidite ovu terasu. Ja kažem, dolaze golubovi, oni stvarno dolaze, rekao bih. I svaki drugi dan dolazi golub, beli pismonoša koji ostavlja nešto na prozoru, ja otvorim, rekao, daj da se to dekriptuje, da se otvore, da... Dakle, međunarodnu zajednicu je zanimalo odakle meni, odnosno magazinu Tabloid, mojim saradnicima, Predragu Popoviću, Vlahoviću, Luki Mitroviću, odakle podaci kojima međunarodna zajednica ne raspolaže jer joj prolaze ispod radara. Ali su bili vrlo interesantni za dalje istrage i pokazalo se, nažalost, da su oni apsolutno tačni. To se desilo i sa gospođom Merkelovom kad smo objašnjavali njenu biografiju, ko stoji iza nje, čija je ona ćerka, sve. Tako da, uloga magazina Tabloid se pokazala kao veoma, veoma značajna. Da li imate informaciju da isto u tom biračkom spisku su isto duplirane nepostojeće adrese? I sada, ajde da koristim ovu emisiju da postavim jedno pitanje, kako je moguće da policija izda ličnu kartu sa adresom koja je nepostojeća? To znači da su upleteni i policija, i ljudi koji rade u opštini odjelu za birački spisak, i ministri pojedini, tako da... Vidite, Vučić je radio šta je hteo. Ta zločinačka banda koju predvodi Ursula von der Leyen i evropski komesari su mu dozvoljavali da radi šta hoće. Gospođa von der Leyen je kao ministarka odbrane u vreme Angele Merkel i njene funkcije kancelara potrošila i pokrala 100 miliona od Ministarstva odbrane. Nemački generali su bili šokirani, pitali kako je moguće ko da podržava ministarku odbrane, jednu ovejanog kriminalca, ona je dobra majka, ima koliko, 4-5 dece. Kancelarka Merkel je odmah pustila da ode u Evropsku komisiju. Postala je komesar, ovo je drugi mandat. Jasno, jasno. Ona se istakla kao čudo. Pokrala je za vreme korone 70 miliona iz zdravstvenih fondova Evropske unije. Znate ko su, u čije džepove su se prelile te pare?
kupovinom vakcina, u džepove njenog muža i njena 2 sina. Kad je prošle godine na Minhenskoj konferenciji govorio potpredsjednik J.D. Vance, on je nju rekao, a vi ste gospođa Ursula Pfizer. Ona je od kompanije Pfizer kupila ovih za 70 milijardi. Hoćemo u sljedećem nastavku da nastavimo ovu priču sa malo više detalja, pošto je jako interesantno, jer o tome, koliko znam, svi mainstream mediji ćute. I da obuhvatimo zašto ti mediji ćute. Tako da, naredna tema u sljedećem nastavku bit će detalji krađe, povezanosti manipulacija, krađa, kriminalaca iz Evrope, iz Amerike, iz širom sveta sa, nažalost, kriminalcima iz naše zemlje. Tako da, i medijski duopol. Tako da zapratite ovaj kanal, lajkujte ovaj video, ne zbog nas, već zbog istine. Istina je samo jedna, a spinova je mnogo. Prijatno.